أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže, poslije dugog vremena uzvišeni Allah je blagoslovio i omogućio džamatu u Francuskoj da otvori još jednu džamiju u gradu Strasbourg. Hvala Allahu, ovdje imamo veliki broj Ahmedi muslimana koji nisu porijeklom iz Pakistana, znači oni su drugog porijekla i također oni su novi Ahmedi muslimani. 75 novih članova imamo ovdje i hvala uzvišenom Allahu, oni su vrlo predani vjeri i imaju veliko znanje o vjeri. U svakom slučaju uzvišeni Allah je podario veliki blagodat na njih i sada svi ovi Ahmedi muslimani koji žive u ovom mjestu trebaju da posjećuju džamiju i da budu što više povezani sa džematom. Hazur kaže, ajet koji sam proučio na početku, prijevod glasi: jedino onaj održava Allahove džamije ko vjeruje u Allaha i sudnji dan i obavlja namaz i daje zekat i ne boji se nikog osim Allaha, veća je mogućnost da su ovi ljudi među upućenim. Uzvišeni Allah kada spominje ove ljude koji prave džamije, koji ih posjećuju, on kaže da oni imaju dva kvaliteta. Ovi ljudi vjeruju u Allaha i imaju potpunu vjeru u njega, da je uzvišeni Allah najuzvišeniji i svemogući i osim ovoga njima sve drugo je bespotrebno i beznačajno. Znači da bi muslimani dobili blagoslove od Allaha, oni moraju da budu predani njemu, da mu se pokore i da ga obožavaju. Oni ljudi koji se predaju uzvišenom Allahu, on im poveća njihovu vjeru. Oni vjeruju u
budući svijet, u ahiret. Oni koji vjeruju u budući svijet, to im pomaže da budu više predani svojim namazima. I njihovi namazi su samo radi toga da dobiju zadovoljstvo uzvišenog Allaha. Govoreći o ovome, obećani Mesija alejhi salam govori u vezi ovih ljudi da oni u potpunosti shvataju i razumiju u vezi uzvišenog Allaha. I bez potpunog razumijevanja svog gospodara ne možemo postići ovaj stepen. On kaže, zapamtite što se tiče ahireta, budućeg svijeta, razne sumnje i razmišljanja se pojave kod ljudi i ovo može da stavi nečiju vjeru u opasnost i njihovo vjerovanje. On kaže, istinski vjernici su oni koji dolaze u džamije da klanjaju namaze, ali također vjera u vezi ahireta i budućeg svijeta, oni nikada nemaju sumnje u to. Oni znači potpuno sa svojim razumom i srcem vjeruju u budući svijet. I oni su uvijek pokorni uzvišenom Allahu. A naše džamije će biti popunjene kada njeni vjernici budu ih pravili radi razloga da dolaze u njih da klanjaju, a ne iz tog razloga da smo mi samo napravili džamiju i da pokažemo drugim ljudima da mi imamo sad džamiju. Radije oni dolaze u svoje džamije 5 puta dnevno da obavljaju svoje namaze u džamatu. Uzvišeni Allah je spomenuo ovdje one ljude koji obavljaju svoje namaze, a to jeste oni ljudi koji obavljaju svoje namaze u džamatu. Onda Allah skreće našu pažnju na zekat i davanje u financijskim mogućnostima. Znači to su ti ljudi koji će da dolaze u džamiju. Znači oni udjeljuju radi širenja islama, a također oni služe druge ljude u raznim, prema njihovim mogućnostima. Da bi postigli milost uzvišenog Allaha, moramo da naporno radimo i također moramo da budemo bogobojazni. Uzvišeni Allah kaže, oni ljudi koji rade ovo, oni su uistinu oni koji su upućeni na pravi put. Ili oni će biti među ljudima, ubrojan među ljudima koji su bili upućeni na pravi put. I znači mi uvijek moramo da se molimo, ali također moramo da radimo naporno. I moramo biti pokorni uzvišenom Allahu. Hazur kaže, ovo trebaju novi Ahmedi da imaju na umu, a također i oni koji su rođeni, koji su stariji Ahmedi. Radije ovo je veća dužnost onim Ahmedi muslimanima koji su duže u zajednici ili koji su rođeni. Posebno je dužnost onih Ahmedi koji su došli iz Pakistana. Trebaju da imaju na umu da oni trebaju da budu odličan primjer novim Ahmedi muslimanima. Mi trebamo da kažemo da poslije naše izgradnje džamije, da nam Allah omogući da dolazimo u nju, da klanjamo namaze u njoj, da budemo ubrojani u one koji su zaista vjernici i oni koji su ubrojani u ljude koji su na pravom putu. Trebamo uvijek da molimo uzvišenog Allaha da nas sačuva od pogrešnog puta i da budemo oni koji će onda spasi i koje će da uvijek pomaže da koračaju pravim putem prema njemu. A naš nijet da uvijek bude onaj najčistiji i najpredaniji nijet. I da ćemo mi biti ljudi koji će širiti njegovu vjeru u ovom mjestu.
prema riječima obećanog Mesija alejhi selama, kad izgradimo džamiju, to treba da bude u korist da bi mi širili poruku Islama i da budemo oni koji će ispuniti upute časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao: kogod izgradi džamiju radi uzvišenog Allaha i radi njegove milosti, da uzvišeni Allah će izgraditi kuću u džennetu za tu osobu. Što znači da nas Allah napravi iskrenim i pravim vjernicima i da nas blagoslovi ovim. Da bi postigli ovo, prva stvar što svaki Ahmedi treba da uradi jeste da analizira stanje svojih namaza i molitvi. Da li oni klanjaju 5 dnevnih namaza redovno, u propisanom vremenu, i da li oni imaju potpunu pažnju u svojim namazima? Da li oni klanjaju svoje namaze u džematima? Zapamtite da vam nije dovoljno da samo izgradite ovu džamiju i da mislite da će vam Allah izgraditi kuću u džennetu samo radi toga. Znajte da uz vjeru djela su uvijek potrebna i praćenje svih naredbi uzvišenog Allaha je vrlo potrebno. I morate da ispunite sve uvjete koji dolaze s tim da budete članovi Ahmedija muslimanskog džamata, zajednice obećanog Mesija alejhi selama. Svake godine hiljadama džamija se izgradi, razni muslimani ih grade. Ali ako u tim džamijama nema istinskog učenja Islama, nema učenja da trebamo da služimo druge, već u njima ako se izgovaraju i rade stvari koje su od koristi samo za pojedine ljude, i ako ta ulema govori o novotarijama u njima koje nemaju nikakve veze sa tradicijom i sunnetom časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda takve džamije, što se tiče uzvišenog Allaha i našeg časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, te džamije neće odvesti ove ljude u džennet. Onda, da bi ispunili pravu svrhu izgradnje džamija i da to učinimo nešto što će da nas odvede u džennet i da zagarantujemo sebi džennet izgradnjom tih džamija, velika je to odgovornost i dužnosti prema tome imamo, i svaki Ahmedi treba dobro da razumije koje su dužnosti izgradnje džamije. A onda treba da ispuni sve te dužnosti. Ovo mora da se uradi ako želimo da imamo koristi od ovih džamija. Na današnjici najiskreniji sljedbenik uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio obećani Mesija alejhi selam, on nam je rekao šta trebamo da radimo da bi postigli ove dužnosti prema izgradnji džamije. On nam je ovo sve objasnio, a naše je da izvršimo. Jedino tada ćemo moći reći da čvrsto i iskreno vjerujemo u uzvišenog Allaha i u zadnji dan i u budući svijet. I da bi postigli milost uzvišenog Allaha, mi svoje namaze klanjamo skrušeno. I mi udjeljujemo svoju imovinu i tako ispunjavamo naše dužnosti prema Allahovim stvorenjima. A ako se bojimo ikoga, onda se jedino bojimo uzvišenog Allaha. Taj strah od uzvišenog Allaha
je iz naše ljubavi prema njemu. Mi se ničega ovo svjetskog ne bojimo. I mi ništa na ovom svijetu ne volimo kao što volimo uzvišenog Allaha. A sve ovo svjetsko, sve stvari, sve koristi, mi to žrtvujemo da bi dobili milost i ljubav uzvišenog Allaha. Obećani Mesija a.s. kaže da bi postali pravi Ahmedi muslimani i da bi postali prave sluge uzvišenog Allaha. Ja ću sada da predstavim te njegove upute i riječi koje je on nama uputio da bi ovo postigli. Hazur kaže, obećani Mesija a.s. govori da sve blagodati koje nam je uzvišeni Allah podario kao naše ruke, naše oči, uši, vid, sve ovo je on nama podario iz razloga da bi koristili u dobre svrhe. Znači, kad budemo sve ovo koristili u dobre svrhe, ispunit ćemo te blagoslove koje nam je Allah dao kroz ove naše organe. Znači, Allah nam je dao oči ne iz razloga da mi gledamo loše stvari i to, da on nam ih je za dobru korist, tako za sve ostalo. On kaže kad aflahal mu'minun, fa ulajke humul muflihun. Znači, Allah nam govori kvalitete pravih vjernika i govori nam da ovo su ljudi koji su uistinu uspješni ljudi. Oni ljudi koji koračaju putem bogobojaznosti. I nekada ako njihovi namazi postanu kao opušteni u tom nekom smislu, oni se vraćaju u onu prvo stanje, to jeste ono skrušeno molenje. Ako imaju ikakve misli u toku tih namaza, oni to uklone također i predaju se tom namazu u potpunosti. Ono što im je Allah dao kao blagoslov, tu imovinu, oni to troše na Allahovom putu. Oni vjeruju u Allahove objave, u Allahov Kur'an i knjige prije njega i oni postignu tu potpunu vjeru i ovo su ljudi koji su upućeni. To su ljudi koji idu naprijed i to su ljudi koji će ovim načinom stići do uzvišenog Allaha. Ovo su ljudi koji će biti uspješni ljudi, koji će postići svoj cilj. I sve stvari koje su loše na tom putu, Allah će ukloniti od njih. I on kaže, na samom početku uzvišeni Allah nam je rekao u vezi bogobojaznosti. I dao nam je knjigu u kojoj se savjeti u vezi bogobojaznosti i pobožnosti često spominju. I on kaže, članovi ove zajednice trebaju da se non stop zapitaju da li oni praktikuju pobožnost i bogobojaznost, da li je to prisutno kod nas. Kako osoba može da vidi da li je postigao bogobojaznost ili nije u svom srcu? Objašnjavajući ovo, obećani Mesija kaže, on kaže, uzvišeni Allah spominje u Kur'anu da bogobojazni ljudi su oni koji su skromni i skrušeni i oni tako hodaju po zemlji. Vrlo su ljubazni, oni su blagi, oni nemaju nikakve ljutnje u njima i oni nisu ponosni. Njihov govor je čist, oni žive svoj život ovako, oni znaju da ova naša pobožnost, bogobojaznost, da to Allahu ne treba, da to nama treba i da ćemo za to biti nagrađeni. On dalje kaže, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili Ibrahim alejhi selam, oni nisu naslijedili ni od koga
pobožnost i bogobojaznost i ovu dobrotu. Iako mi vjerujemo da otac od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Abdullah, da on nije bio mnogobožac, on nije pripisivao druga uzvišenom Allahu, ali on također nije bio poslanik da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem od njega naslijedio ovo. Ovo je bio blagoslov uzvišenog Allaha na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog njegovog ponašanja i zbog njegove prirode, zbog toga je Allah dželešanu u njemu dao ovaj blagoslov. Onda ako pogledamo na stanje Ibrahima alejselama, on je znači nije rekao da neće da žrtvuje svoga sina kad je bilo naređeno. I zbog toga je Allah podario njemu sve blagoslove koje su mu dati. Ako pogledamo isto u život časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, šta je on morao da žrtvuje i kroz šta je morao da prođe, ali on nikada nije posustao i on je uvijek bio bogobojazan i predan uzvišenom Allahu. I zbog toga uzvišeni Allah mu je podario sve ove blagoslove koje je dobio. U časnom Kur'anu stoji: Inna Allahe ve melaiketehu yusallune alen nebiji ja ejuhellezine amenu sallu alejhi wa sallimu teslima. Allah i njegovi meleki šalju milost na vjerovjesnika, ovi koji vjerujete i vi prizivajte blagoslove, salavate na njega i mnogo ga pozdravljajte selamom. Znači nama je naređeno, ako želimo da naše dove budu i namazi primljeni, onda trebamo da učimo salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A molitve koje su urađene bez salavata, one nisu primljene. Znači da bi dobili blizinu uzvišenog Allaha i odgovor na naše molitve i dove, salavati su vrlo važni. I onaj koji uči salavate na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ta osoba će također da razmišlja da prati primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako se on molio uzvišenom Allahu i šta je on naredio svojim sedbenicima. On je rekao da namazi su svjetlost mojim očima. A također nam je dao primjer koje su naše dužnosti prema čovječanstvu. On nikada nije mario kako je njemu, šta je, na primjer, ako bi dobio blaga kao jednu ogromnu planinu, on to ne bi za sebe ostavio, to bi on dijelio drugima. Ako bi neko došao za pomoć, nikad ga ne bi vratio praznih ruku ili bez pomoći. Uvijek je bio predan da služi Allahovim stvorenjima. Znači, oni koji uče salavate na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, onda ti isti ljudi moraju da koračaju njegovim stopama, da rade ono što je on nama pokazao. Kad ovo upotpunimo, onda će uzvišeni Allah da primi naše dove. Jedino tada ćemo postići Allahovu blizinu. I tada ćemo biti ubrojani u one ljude koji idu putem pobožnosti i bogobojaznosti. I bit ćemo ubrojani među onim ljudima koji su uspješni. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ako samo idete i pričate i govorite, a ništa ne radite od toga što govorite, onda nema nikakve koristi u vašim riječima. Da bi dobili pobjedu, vrlo je i podmoranje je da imate bogobojaznost. Ako vam je pobjeda potrebna, onda postanite bogobojazni ljudi. A najveći stepen bogobojaznosti jeste da vi prepoznate istinski svoga gospodara. A Allah je taj koji daje ljudima da izvršavaju i da budu vjernici i da
da izvršavaju njegove naredbe. Obećani Mesija onda govori šta je to namaz i kako istinski iskreni namaz treba da izgleda. On kaže, mnogi ljudi tvrde da vjeruju u Allaha, ali kada pokušamo da nađemo realnost tih njihovih riječi, mi ćemo u njihovim srcima da nađemo ateizam. Kada oni rade svoje ovosvjetske poslove, dužnosti i tako dalje, oni kompletno zaborave na Allaha i Allahovu moć. Vrlo je važno da kroz vaše namaze vi saznate i razumijete uzvišenog Allaha i da saznate tu potpunu, šta je ta potpuna vjera u uzvišenog Allaha. Jedino kada shvatite da kad nemate vezu sa uzvišenim Allahom, da je to vaša smrt. Znači nemati tu vezu, tu konekciju sa svojim gospodarom, znači smrt osobi. A da bi se sačuvali grijeha, morate da budete bogobojazni i morate da pratite Allahova naređenja. Znači morate da radite svoje namaze, ali također morate da ispunjavate djela. Znači svaki sastanak, sve u životu morate da ne radite ako na tim sastancima ili bilo čemu nešto vas navodi na grijeh. Da li to bili TV programi, da li to bilo neki skupovi, bilo šta, morate da vidite da li vas to navodi na grijeh. Ako navodi, onda morate to potpuno da ostavite. I znajte dobro da ako ne dobijete Allahovu pomoć da ostavite grijehe, bez Allahove pomoći to nećete moći uraditi. Znači, ako se ne zaštitite od ovih loših dijela, od ovih zlih misli, stvari, i ako klanjate 5 dnevnih namaza, to vas neće zaštititi. Značenje namaza nije jednostavno da stavljate svoje čelo na tlo. Namaz je to kada ga osjetite sa svojim srcem. Kada se vaša duša i vaše cijelo biće istopi ispred stojenja ispred svog gospodara. Kada se u njima predate potpuno svome gospodaru i kada se sa svojim srcem, umom i svim molite svome gospodaru, a sve što je loše i zlo zaustavite u tom vremenu. To je namaz od kojeg ćete imati koristi. I onda ćete vidjeti da i dan i noću neka svjetlost se spušta na vaše srce, a onaj dio vašeg bića, duše koji nas navraća na loše i na zlo, to polako nestaje. Kao što zmija ima otrov, tako onaj dio našeg bića koji nas navraća na zlo, u tom je poređenju, to je taj otrov u nama, a uzvišeni Allah je onaj koji nam može dati lijek za ovo. I znači samo od uzvišenog Allaha trebamo da tražimo da nas riješi toga što nas navraća na zlo. Obećani Mesija govori svrhu i esenciju namaza. On kaže, bez namaza ne možemo da ispunimo uvjete našeg vjerovanja i vjere. Morate da shvatite kad ste na namazu da kažete sami sebi da tad stojite ispred svoga gospodara uzvišenog Allaha i da ste skromni, skrušeni ispred njega. Da molite blagoslove njegove. Obećani Mesija kaže, ja sam razmišljao koja je razlika između molitvi i koja je razlika između namaza. Koja je razlika između dovi i namaza. On kaže, kad čovjek se samo moli za ovo svjetske koristi, za nešto, to nije namaz. Znači, ako osoba plače ispred uzvišenog Allaha na seždi i samo moli nešto što je vezano za ovaj svijet, to u istinu nije onaj
pravi namaz. U našim namazima mi to trebamo da molimo, da plačemo ispred uzvišenog Allaha samo radi njegove ljubavi, radi njegove milosti, da Allah nam podari da mi možemo da njega upoznamo. Znači moramo da pokušamo da dobijemo to Allahovo zadovoljstvo i milost na nas. To je pravi namaz. Naravno stvar da mi možemo da se molimo poslije toga bilo šta što je vezano za ovaj svijet i tako dalje. Ali prvo što moramo jeste da molimo Allaha za njegovu naklonost i milost na nama. Znači pravo značenje namaza jeste to kada osoba uspostavi vezu između svog gospodara i sebe. Znači kad to uspostavimo, to je pravi namaz. Znači kad uspostavimo tu blizinu sa svojim gospodarom, to je pravi namaz. I kada nas zaustavi da radimo bilo koje grešna djela, znači šta god je nešto protiv naše religije, kad nas taj namaz zaustavi, to je prava esencija namaza. Nekada ovo svjetske stvari i tako te neke potrebe, to postane prepreka ljudima da postanu bogobojazni i da usavrše svoju vezu sa gospodarom. Znači mi uvijek moramo prvo da bude naš cilj da uspostavimo vezu sa svojim gospodarom, da izazovemo njegovu milost i da smo predani njemu i onda sve ostalo ovo svjetsko je u redu i da se i na to baziramo. On kaže riječ salat, to pokazuje da se vaša duša topi ispred vašeg gospodara i to je non stop to trebamo da držimo u svojim namazima. Kad nekako osjećamo stanje smrti u tom smislu, to je onaj iskreni i pravi namaz. Znači, da bi ovo postigli, moramo da damo velike napore i svoj trud za ovo. I da nam uzvišeni Allah ovo podari da možemo da uradimo. Onda obećani Mesija alejhi selam kaže, ako vi tvrdite da imate potpuno vjerovanje, a vi ne klanjate 5 dnevnih namaza, neki ljudi klanjaju 2-3 namaza i to, onda to je neispravno. Jer korijen vjerovanja i vjere jeste u namazima. A osoba koja nema ovaj korijen, to je jedno prazno drvo. I ako najmanji vjetar puhne, to drvo će da bude oboreno. Isto kada su velike vrućine i onda dođu oblaci i kiša padne. U tom smislu i namaz isto treba da bude ta osvježavajuća duhovna svrha za nas. Namaz je taj kada se vaša duša istopi ispred uzvišenog Allaha. Naši namazi nisu potrebni uzvišenom Allahu. Ali nama su potrebne namazi. Neki ljudi govore kao zašto Allahu trebaju naši namazi. On kaže, ovi smiješni ljudi u tom smislu, Allahu ne trebaju vaše molitve, vaši namazi. Ali vi imate potrebu da se molite uzvišenom Allahu. Tako da uzvišeni Allah može da obrati pažnju na vas. Da vas sačuva Allah od svih loših stvari. Ne samo da vam da Allah blagoslove, već Allah vam oprašta loše stvari. Također je spomenuto u vezi osoba koje dođu u džamiju prije namaza i čekaju da počne namaz. U vezi njih je spomenuto da su ti ljudi koji i u tom vremenu ubrojani su kao one koji se mole. Znači oni ljudi koji sjede i rade zikr u tom vremenu dok čekaju namaz, Allahovi meleci,
oni se mole za njih. Oni kažu: o Allahu, imaj milosti na ovu osobu i prihvati njihova pokajanja i prihvati njihove molitve. Znači, vidite samo tu taj blagoslov i korist koju osoba dobije kada dođe da se ne samo u namazu tu blagoslov da će da dobije, već i to vrijeme dok čeka da namaz počne, da se meleci Allahovi mole za takve ljude. Kako onda mi da se odužimo uzvišenom Allahu, na koji način, za ovoliku blagodat koju nam on pruža? 5 puta dnevno trebamo da dolazimo u džamije i da ih napunimo. Obećani Mesija alejhi selam je rekao: svrha religije je da uspostavimo jedinstvo, da napravimo ljude da budu ujedinjena zajednica. On kaže, Allah dželešanu želi da svo čovječanstvo postane kao jedna osoba. Vahdati džemuri, to jeste ona kompletna jedinstvo, da postignu kompletno jedinstvo, ujedinjenje. I oni postaju smatrani kao svi ti ljudi koji dođu, sjede zajedno, postanu kao jedna osoba. I to je svrha religije, da se svi ljudi ujedine i postanu kao jedno. A namazi koji se klanjaju u džamatu, to je primjer tog jedinstva. I naređenje da stojimo rame uz rame, to jeste da oni koji su slabi jednostavno jedni druge potpomažemo u namazu. Također, svrha hadža jeste da pokažemo tu jedinstvo ljudi. Uzvišeni Allah nam je naredio da dolazimo u džamije, da se moralni primjeri budu postignuti i da zajedno odstrane sve, znači, nedostatke i da se ujedine. I ovo će da poveća ljubav jedni prema drugim. Ovo je znači onaj jedinstvo. I ovako se postižu prijateljstva i također je naređeno u vrijeme džume da svi dolaze na jedno mjesto. Znači, svi ljudi trebaju da ostave sve da dođu na džumu. A sada je tako omogućeno da ljudi imaju i prijevoz i sve. I ne samo da dolaze kad je džuma, mogu da dođu svaki dan u džamiju. Znači, kad ljudi imaju taj nijet da dolaze i posjećuju džamije, onda nađe se i način da se dođe. Znači, ljudi trebaju, da li to bilo u selima, gradovima i svugdje, da dolaze u džamije, da klanjaju zajedno, da se druže i onda, inšala, jednom, također je naređeno jednom u životu, ako je osoba u mogućnosti, da ode i u Meku da obavi hadž. I znači, na ovakav način uzvišeni Allah je rekao da zajednička ljubav i razumijevanje će da se stvori između vjernika. Obećan Mesija onda kaže, nažalost, neki oponenti i ljudi, oni govore kao koja je svrha da oni idu u džamije, koja je svrha da oni klanjaju Bajram namaze i ostale namaze. On kaže, dobro, zapamtite dobro, ako osobe ne ispunjavaju Allahova naređenja, onda je nemoguće biti ispravan musliman. Na primjer, neke stvari koje vam naređuju ovo svjetske vođe ili šta u tom smislu, u redu je nekad ne ispuniti do neke granice, ali naređenja koja su vam došla od uzvišenog Allaha, ona se moraju ispuniti. On kaže, ko je takav musliman koji neće ići da klanja Bajram namaze? Znači, to je jednostavno kad se skupljamo i kad dolazimo zajedno na jedno mjesto, taj neki nur Božji s jedne osobe na drugu se širi. Jedino osobe koje su vrlo slabe u svom vjerovanju neće dobiti koristi od ovakvih skupova i dolaženja zajedno. Znači, 5 dnevnih namaza ljudi trebaju da klanjaju u džamijama.
Hazur kaže sada kada vam je uzvišeni Allah dao da izgradite ovu džamiju, trebate da pokažete ovaj primjer jedinstva, trebate da dolazite u džamiju i onda Allah dželešanu će vam dati sve blagoslove i Allahovi meleki će se da mole za vas. A također znamo da nagrada za namaz koji je obavljen u džematu je 27 puta veći od onoga kojeg obavite sami. Hazur kaže i nakon svega ovoga što znamo u vezi namaza i dolaska u džamiju, i ako na primjer smo u mogućnosti da dođemo u džamiju, a ne dođemo, svaki Ahmed i musliman treba dobro da razmisli zašto nije došao u džamiju. I trebaju da urade velike napore da dolaze i da pune svoje džamije. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ovi ljudi koji se ubrajate i koji govorite da ste članovi moje zajednice, jedino ćete biti ubrojani u moju zajednicu kada budete koračali putem bogobojaznosti. Svih 5 dnevnih namaza ćete da klanjate sa potpunom skrušenosti, predanosti, sa potpunom koncentracijom u namazu. Osjećat ćete se isto kao da gledate uzvišenog Allaha u tim namazima, kao da stojite ispred njega. Bićete oni koji poste mjesec Ramazan, oni koji plaćaju zekat, oni koji su u mogućnosti da odu na hadž. Radit ćete dobro što više možete, a mrzit ćete sve što je loše. A dobro znajte, nijedno djelo ne dolazi do uzvišenog Allaha ako u njemu nije bogobojaznost. On kaže, ako morate ovo svjetske časti i sve živo da ostavite radi uzvišenog Allaha, to uradite. Vi ste zadnja zajednica koju je uzvišeni Allah uspostavio. Onda pokažite tako dobre primjere, koji su najbolji primjeri. A oni koji posustaju, oni neće naškoditi uzvišenom Allahu. On kaže, ja vam sa punom srećom govorim da vaš Allah je uistinu tu. I ako je sve on stvorio, onda će on da izabere one koji njega stavljaju na prvo mjesto. I on dolazi onoj osobi koja traži njega. A onaj koji izražava čast uzvišenom Allahu, Allah njemu daje čast. Da nam Allah podari da ispunimo ove riječi i upute koje nam je obećani Mesija dao. Hazur kaže, sada ću da spomenem neke detalje u vezi ove džamije. Nekoliko godina prije mi smo htjeli da izgradimo ovu džamiju. Kupili smo zemlju i također tu je bila neka zgrada već. Kaže da je taj džamat je dobio novac od džamata, ali da također ti lokalni ljudi su skoro sve isplatili taj dug, još je nešto malo ostalo. Također bili su neke prepreke tu od vlasti, ali sada je to sve u redu. Održali su sastanak sa majorom i sve je bilo odobreno. Arhitekta je rekao da ovo bude u iznosu 1 miliona eura, da će da košta toliko. Mađelis Hudamul Ahmedija u Francuskoj, oni su obećali da će da isplate taj 1 milion eura za izgradnju ove džamije, ali hvala uzvišenom Allahu, ova je džamija koštala oko pola miliona da se izgradi. Hudami su skupili veliki iznos za ovo, ali još rade na tome da plate u potpunosti.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر